Trener kadeta Željezničara iz Sarajeva je Samir Mekić. Za početak, vi ste već učestvovali na turniru prošle godine, imate lepo iskustvo, pa posebno da vam je bilo drago što ste ponovo ovde, doduše sada sa nešto starijom generacijom. Pa samim tim što smo pozvani prošle godine, lijepo smo dočekani i ovaj turnir je na nivou možda i najbolji u regionu. Samim tim što učestvuje ekipe iz bivše Jugoslavije, iz prve lige, mi smo se odazvali vrlo rado i svake naredne godine nadam se da ćemo se odazvati, jer ovo je velika prilika da pokažemo šta dječaci znaju, da se družimo, nova poznanstva između nas sami trenera, kako djece, tako trenera, tako uprave kluba, da stičemo nova poznanstva, družimo se. Sve mislim da će ovo biti jedna dobra prilika da se igra fudbal i da se družimo. Osim da oni koji su voljeli Želju i u bivšoj Jugoslaviji i ovi koji sada navijaju za Želju čekaju da se pojave nekakvi novi momci koji će, eto, da bar budu približno na nekom nivou, da sada nabrajamo igrača koji su se nosili plavo-beli dres. Pa mi samim tim što treniramo u fudbalskom klubu Željezničar, mi se trudimo, dajemo sve od sebe da pronađemo te neke momke koji će u nekom narednom periodu nositi ovaj dres fudbalskog kluba Željezničar i koji će napraviti neke rezultate bolje nego što smo mi napravili. Ovo je prilika i da se momci druže, ne samo takmiče. Pa sigurno, oni se u većini slučajeva, vidio sam da se druži iz različitih klubova, ne samo iz našeg kluba sa drugim momcima, nego iz ostalih klubova već stupaju neke kontakte sitne, ispituju jedni drugi. Mislim da će ovo biti dobro za sve, za sve učesnike, da se druži, da napravi nova prijateljstva, jer život nikad se ne zna gdje ćemo se sresti ponovo.